Hvaljen Isuse Marija, dragi prijatelji, lijepo vas pozdravljam i zahvaljujem što pratite Laudato televiziju i emisiju Novo srce. Radostan sam što u ovoj novoj emisiji mogu ugostiti mog prijatelja, subrata, fra Jure Šarčević. Dobrodošao. Drago mi je da si ovdje u studiju Novog srca. Hvala lijepa. Pozdrav tebi. Dragi Ivane, smijem te tako nazvati jer smo mi stari prijatelji još iz rimskih vremena. Da, da. A pozdrav i svim našim gledateljima obiteljske televizije Laudato. Evo, emisija Novo srce donosi i svjedočanstva ljudi i tako o životu vjere. Ali isto tako, evo, malo i sam nekako i početak života. Evo, pa možda malo samo da se predstaviš da ljudi evo mogu čuti odakle dolaziš i kasnije ćemo ući baš u onaj jedan razgovor o samom duhovnom zvanju, o kapucinima i svemu onome što je sastavni dio tvog života i poslanja. Iako ja nerado govorim o sebi, ali evo, reću nekoliko riječi. Ja potječem iz Rame, to je granica između Bosne i Hercegovine. Žitelji toga kraja, jedni kažu da su Hercegovci, drugi kažu da su Bosanci. A ja znam tko sam od samih svojih početaka. Ja sam Bosanac. To je crkvena pokrajina vrh Bosna. Istina, ima nekoliko obitelji Hercegovaca kod nas, manji, ali većina življa su Bosanci. Potječem dakle iz jedne brojne obitelji. Nas je bilo šestero. Živih nas je još petero. Imam dva brata i dvije sestre. Potječem iz jedne Franjevačke župe. To je provincija Bosne Srebrene, uz koju je vezan gotovo čitav moj život. Bosanski frati mene smatraju svojima. Svojim. Ja kad god dođem, onda vrlo rado dođem k njima. Evo, i na neki način njihov život, njihov rad mi je bio i nadahnuće da se ja odlučim postati fratrom. Je li to isto Rama Ščiti, taj to je, dio? To je to Rama, da. To je, Rama da. Je širi pojam, ima da. Više župa. Naša župa je bila Ščit, a sada imamo novu svoju župu, to je Žumboci. 70. godina je napravljena ta nova župa i tu su fratri. Ja tada nisam ni znao da postoje drugi svećenici osim fratara. To je zanimljivo. I oni su me zapravo privukli. Evo, i nisam znao da postoji razlika između kapucina, observanata i drugih fratara, nego jednostavno za mene su svi bili fratri. Evo. I o tome bi mogao jako dugo govoriti, ali mislim da nije potrebno. Ali zanimljivo, evo, rekao si, naravno, tu je stvarno i obiteljska povezanost s Franjevcima i naravno taj jedan rast u tom jednom ozračju, znači gdje su Franjevci svakako odigrali veliku ulogu. Ali evo, zanimljivo je doista evo to, kako to onda da se pojavilo evo to zvanje i onda odlazak u kapucine, jel? To je isto... Dakle, svakako Franjevci su odigrali presudnu ulogu u mom životu, jer sam odrastao, sjećam se mladih misa, tada je bilo puno zvanja i relativno puno mladih misa. Rama i dan danas ima puno zvanja. I kad sam odlazio na te mlade mise, nekako to me privlačilo i ja sam htio biti fratar. Evo, te godine kad sam ja otišao, to je bilo 1966. Na Ščitu je bio župnik, slavni župnik Eduard Žilić, koji je puno dobro učinio našim ljudima koji su tada odlazili na rad u Njemačku, jer je kraj siromašan bio, posebice kad je se dogodio potop, kad je napravljena brana. Ljudi su morali otići trbu za kruhom i on je mnogima isposlovao vize, imao je neke veze u Beogradu. I kad sam ja došao jedne nedjelje k njemu da se prijavim da idem u fratre, on je to zaboravio, imao je nekih stranaka puno. I onda ja čekao sat, dva, međutim njega nema. Onda sam ja opet druge nedelje nakon mise k njemu došao. Onda se on ispričavao i tako dalje, ali kaže, ne, ti nisi za fratra, ti si zločest jako bio. A ja, evo, priznajem da sam bio dosta živ tada. Mi imali smo vjeronauk. Negdje zadnji sat dogodilo bi se često da umjesto vjeronauka išao sam igrati nogomet. I onda kad su ova djeca koja su bila na vjeronauku vraćala, onda sam ja s njima išao doma. I on je mi rekao, ne, ti nisi za frata. A ja, kako nisam za frata? Kako nisam? Da. I tako, pa rekao, imaju negdje drugi neki fratre osim vas.
Pa kaže, ima nekakve Salezijanci, Isovci, ima neki kapucini u Zagrebu. A kako je nama dolje u Bosni i Hercegovini, Zagrebu bi bio pojam. Rekao, dajte mi adresu od tih iz Zagreba. I on mi je dao adresu, ja sam napisao pismo i nije prošlo ni 15 dana, meni stiže odgovor, može primit će vas. Evo, i tako je započela, započela moja avantura. Da. Ali moram priznati da sam ostao kroz sve vrijeme povezan s fratrima i onda nakon što sam bio dvije godine u Sjemeništu kod nas u Osijeku, bio jedan kapelan kod nas, mislim da je još uvijek živ, zove se Gabriel Tomić, jedan revan pastoralac, jako je dobar bio radnik, s mladima radio. On meni kaže, pa daj se ti vrati k nama, ti si naš ovdje, nema ni jednog kapucina odavde. On, ja sam rekao, prva ljubav se ne izdaje, kud sam pošao, tu želim i ostati. Da, znači to je ono Sjemenište i odmah Zagreb, Osijek. Ja sam bio, mi smo imali tada Serapsko Sjemenište u Osijeku. Nakon toga sam išao u novicijat, a poslije novicijat smo imali u Rijeci. A poslije novicijata sam išao na Poljud, kako više nije bilo kod nas trećeg i četvrtog razreda u Osijeku. Ja sam otišao u Franjevačko Sjemenište na Poljud i tu sam završio i maturirao. Nakon toga sam otišao u vojsku i onda na teologiju i tako dalje. A teologiju sam studirao u Milanu. Da sad ne duljim, a mogu pričati ako treba. Da, da, ali to je bilo zapravo i redovito, jel? I drugi su isto kapucini išli vani studirati, neki su tu studirali. Ne, tada takva praksa zapravo nije bila. Te godine nas nije bilo puno bogoslova. Za prvu godinu bili smo samo ja i moj kolega Štef Bergovec, a provincijal naš je bio, ti ga vjerojatno poznaš, sigurno ga poznaš, Hadrian Borak, koji je rekao, ja sam bio u vojci u Vukovaru, jednom zgodom sam došao u naš samostan Osijek, on me kaže, kad završavaš vojni rok? Pa rekao, za jedno, dva, tri mjeseca. Čim dođeš, kaže, doma, izvadi pasoš, putovnicu, ićeš na studiju u Milano. Jer ako slušite, kako, ne znam nijednu riječ italijansku. Kaže, ti si mlad, naučit ćeš. I doista to je tako i bilo kad sam se vratio negdje u mjesecu srpnju, izvadio sam putovnicu i iza Velike Gospe poslao je mene, to je pokojni Hadrian, Na studiju u Milano i eto, studirao sam svu teologiju u Milanu. Nakon toga sam se vratio u Zagreb, tu bio nešto na postdiplomskom, bio u Varaždinu i obnašao koje kakve službe. Da, imali, bilo je puno tu službi i tako. Evo i sadašnja služba, znači provincijala, ti si i prije isto tako u jednom periodu bio provincijal. Znači, evo tu je važno možda malo i našim gledateljima reći koja je to služba, koja je ono služba provincijala u odnosu prema provinciji, naravno evo i u odnosu prema crkvi? Provincijali se najčešće potpisuju provincijalni ministar. Evo radi neke paralele, ono što je jedan ministar u vladi države, da, to je na neki način jedan provincijal u svojoj provinciji. On je zadužen zapravo, on naziva se i ordinari, ono što je jedan biskup za biskupiju, ili nad biskupiju, to je provincijal s time što njegov mandat traje određeno vrijeme, a ne kao u slučaju biskupa da traje do kraja života, odnosno do 75. godine. Dakle, on je na čelu provincije kao animator. Nekad je bilo više naglašena ta služba zapovijedanja i tako dalje. Međutim, danas je više manje sve razgovor s braćom, uvjeravanje, animiranje. Da, baš služba u smislu i poslužitelja. Ono, poslužitelja, braće, u svakom smislu. Život s braćom zapravo. U svakoj kući postoji poglavar, mi ga zovemo guardian. On je zadužen za animiranje života u zajednici, u toj jednoj zajednici, a onda provincijal je za sve zajednice, za sve kuće, zajedno s guardianima, a onda i sa svom drugom braćom. Na neki način, ono što kažu naše kapucinske konstitucije, da zajedno s njima traži što je volja Božja. A to nije uvijek lako. Nekad je bilo lakše komandirati, zapovijedati. Fratri su morali slušati, a sada treba puno uvjeravati, pa i poglavar sam mora puno slušati. I osluškivati da bi na koncu zapovijedi. Da. Pa evo, sad je bila i zapravo i velika proslava. Znači, 400 godina od dolaska kapucina ovdje. Tako je. Međutim, naravno, evo, provincija sadašnja kao takva je negdje stotinja godina, možda sad ono kada je obnovljena i tako. Dakle, evo, dobro si ti rekao, Ivane, mi smo došli u Zagreb točno 1600,
i 18. ove godine, odnosno prošle godine, bila je 400. obljetnica našeg dolaska u grad Zagreb. No prije toga mi smo bili već u Rijeci 1610. U Zagreb. Zanimljivo je tada naš dolazak. Ljudi su tražili da mi dođemo kao pučki fratri, kao pučki propovjednici, a i na traženje Hrvatskog sabora, što je vrlo zanimljivo. Dakle, ta obljetnica koju smo proslavili jesenas na jedan liturgijski način, devetnicom liturgijski zajedno s ljudima. Mi sada imamo dvije župe u Zagrebu, a onda jednim znanstvenim simpozijem koji je doista otkrio mnoge detalje. Bila su vrlo zanimljiva predavanja i s nestrpljenjem očekujem izlazak zbornika koji će pokazati mnoge stvari. Ja osobno nisam znao mnoge stvari. A onda smo imali i završenu svečanu proslavu svečanom misom 28. listopada koju je predvodio naš nadbiskup, uzoriti gospodin kardinal Josip Bozanić, zajedno s provincijalima. Bilo je više provincijala, poglavara i poglavarica i drugih vjernika. Tako da smo na neki način to obilježili, taj jedan lijep jubilej našeg dolaska u grad Zagreb. Međutim, nakon određenog vremena, kao što je poznato, barem dijelu naše javnosti, car Franjo Josip II. Nas je potjerao iz Zagreba, ne samo nas, nego i neke druge redovnike i vas. Observant je bio izmjestio iz sadašnjeg samostana, pa su jedno određeno vrijeme boravili u našem samostanu dok i on nije ponovno prodan. A onda smo se zahvaljujući prije svega zagrebačkom nadbiskupu, sada blaženom Alojziju Stepincu, vratili 1941. u Dubravu, koja je tad bila stroga periferija, šikare, blato. Bilo je tek nekoliko kuća, ali on je kao vidovit pastir i pastoralac htio upravo povjeriti nama kapucinima Dubravu, jer je rekao Dubrava je siromašna četvrt, kapucini su siromašni i oni će najbolje znati odgovoriti na potrebe tih ljudi. Evo, Bogu hvala, mi smo ponosni na tu činjenicu. Posebice, evo, reći još jedan detalj što je vezan uz Stepinca i nas, fratre, a tiče se i našeg svetog Leopolda, iz čega se vidi kako je blaženi Alojzije Stepinac bio velik čovjek, vidovit. Usuđujem se reći čak da je bio i prorok. On je 1945. i prije nego li je otpočeo proces za proglašenje blaženim i svetim Leopolda Bogdana Mandića, Stepinac je tada u propovjedi za Novu godinu 1945. Rekao da je on orijaš duhom preko kojega će Bog učiniti velike stvari našem hrvatskom narodu i pozvao nas kapucine da prevedemo životopis, a već tada je postao jedan kratki životopis kojeg je napisao jedan brat, subrat našeg svetog Leopolda koji je s njim živio 15 godina, Pietro Bernardi. I Stepinac je rekao, prevedite taj životopis i doista naš pokojni Alojzije Novak je to učinio vrlo brzo. I tada smo tiskali taj životopis šapirografom, onim valjkom. To je neka tehnika jako stara. I napravili su samo 10 kopija i to na mesarskom papiru. Blizu naše crkve u Dubravi je bila jedna mesnica i taj gospodin mesar nam je posudio taj papir. Na tom papiru je tiskano 10 primjeraka toga životopisa, od kojih mislim da negdje imamo sačuvan i dan danas jedan. Zanimljivo, da, da. Evo, još ću dodati činjenicu da je uvelike sveti Leopold blaženi Alojzije Stepinac pomogao na neki način širenju kulta svetog Leopolda. A ja sam sad uvjeren, i to sam rekao u nekoliko zgoda ranijih, da sada naš sveti Leopold pomaže proglašenje svetim blaženog Alojzija Stepinca, jer sveti ljudi se razumiju i komuniciraju na jednoj i drugoj razini koja nama, običnim ljudima, smrtnicima, nije... Pa evo, stvarno treba moliti, evo, stvarno, da svetog Leopolda i zato, jer stvarno, evo, svi smo negdje uključeni u ovu molitvu, baš da, evo, da što skorije bude i proglašen svetim naš blaženi kardinal Stepinac. A evo, dobro si nekako i rekao, baš volio bih da malo i, evo, taj lik svetog Leopolda, mnogi ga poznaju, mnogi mu se mole. Mi smo vidjeli, svi doživjeli zapravo što je značilo njegov dolazak, znači ovdje kada je ono mnoštvo ljudi prolazilo i molilo se i tako, a općenito zapravo kad ljudi i govore o kapucinima, posebno kod nas, tu je sveti Leopold Mandić. Kad se malo šire, tu je Padre Pio.
Ali evo, stvarno i ta dva lika nekako kroz tu godinu milosrđa koja je bila posebna, znači nama je to stvarno evo bilo nešto dragocjeno, jel da, kao hrvatskom narodu, da imamo našeg sveca, svetog Leopolda, kao jedan znak tog Božjeg milosrđa. Evo, ti si tu bio negdje stvarno ono u srcu svega, pa malo evo podijeli s nama. Da, evo, o tome bi stvarno mogao dugo govoriti. To je jedan doista milosni događaj, kako ga je nazvao i jednom zgodom naš kardinal. Dolazak svetog Leopolda je bio doista veličanstven nakon što je papa odredio da upravo dvojica kapucina, dva velika naša ispovjednika, sveti Pio iz Pietrelcine i naš sveti Leopold budu zaštitnici te godine milosrđa. I onda je on sam njih htio da dođu njihova tijela u Rim, u veljači, mislim da to bilo 2016. Nakon toga smo došli na ideju da mi zamolimo naše upadovi da nam omoguće da dovezemo tijelo svetog Leopolda na nekoliko dana ovdje. I oni su rado pristali. Trebalo je isposlovati puno dozvola, ne samo od civilne vlasti, nego i od crkvene, od mjesnog ordinarija, u Padovi, a onda i od kongregacije itd. I evo, svjedoci smo da je to bio doista jedan veličanstven događaj. Masa svijeta. Leopold je bio u Zagrebu 5 dana, nepregledne kolone, mnoštva danju i noću su dolazile, počeoši od katedrale do Dubrave. Evo, kažu da oni koji su brojili po nekakvim pokazateljima da je kroz 3 dana u Dubravi prešlo oko tijela svetog Leopolda oko 300.000 ljudi, ne računajući one ljude koji su bili u katedrali. I doista tada se osjetilo, kako reče evo, naš kardinal, bilo hrvatskog naroda, duša hrvatskog naroda, osjetilo se na neki način to jedinstvo koje je možda pod nekim utjecajima zbog djelovanja stranaka, ovih ili onih, bila stanovita podijeljenost. Međutim, tada, u te dane, osjetilo se nešto veličanstveno. Ljudi su dolazili sa svih strana, čekali satima i satima, bez nekakve posebne organizacije. Stajali su strpljivo u redu. Sjećam se kolone, bio to četvrtak, kada su prije večernje mise u 19 sati kolona od katedrale, Nozbakačevu, trgom Bana Jelačića, sve do Frankopanske. Ljudi su samo inicijativno stali jedni iz drugih, za drugi čekali i bila je svečana misa, doček veličanstven. Evo, a reakcije su bile veličanstvene. Ljudi su oduševljeni bili. I dan danas, gdje god dođem, ljudi zahvaljuju ili pišu. Tako da je to jedan događaj doista koji će ostati na neki način u pamćenju nas, Hrvata katolika, dugi niz godina. Evo, ja sam uvjeren da ljudi mu se i dan danas mole. Evo, znam često puta kako idem u Italiju, svrati se u Padovu, u svetište svetog Leopolda. I tamo sam vidio u sobici gdje je Leopold dugi niz godina ispovjedao, u toj sobici i pokraj nalaze se veliki svesci, odnosno knjižurine. Svaka ima po 1000 stranica gdje se ljudi utječu svetom Leopoldu, gdje mole njegov zagovor. Do sada ima više od 500 volumena tih knjiga. To je nešto neviđeno. To su nakane molitve i to, da, gdje su zahvale, sadržene zahvale, molitve i tako dalje. I rekao mi je Flaviano, više nemaju prostora gdje bi držali te knjige, preko kojih se zapravo vidi kako je kult svetog Leopolda živ kod ljudi i kako su sad ostavili tijelo svetog Leopolda, nisu ga više vratili u grobnicu gdje je bilo pokopano do ove dovoženja u Vatikan, odnosno u Hrvatsku. Ostavili su ga tamo u hodniku, u jednoj niši u zidu, tako je sad dostupan. I povećao se jako broj ljudi koji dolaze, to su mi rekli tamo, koji svakodnevno dolaze, mole, utječu mu se na koljenima. Što hoće reći da je kult njegov jako živeo. Da, da, da. Pa i jako puno naših ljudi, znači, koji odlaze i u Padu ili prolaze kroz Padu, obično svrate. I mislim da je taj broj nekako i pojačan, baš nakon ovog iskustva koje smo doživjeli ovdje. Svi koji idu u Rime, okažu mi tamo, svrate se u Padovu ili u odlasku ili u dolasku. A posebice nakon što je prošle godine posjetio Južnu Hrvatsku,
i na želju biskupa Ilije koji je insistirao, na neki način se tako ostvarila i Leopoldova želja da, da se vrati u svoj kraj. On je znao je sveti Leopold govoriti, ja sam kao ptica u krleci, a moje srce su onu stranu Jadrana. Evo, i to je bio doista jedan veličanstven događaj o kojemu bi mogao također dugo govoriti, ali samo kratko. Da, da, da. Evo, ja sam bio svjedok svega toga, a i oni koji su dolje bili ljudi, njegov dolazak je dosta promijenio sredinu, lokalnu sredinu i odnose između katoličke crkve i drugih zajednica, posebice između pravoslavne crkve, onog crnogorskog dijela. Ovaj drugi dio malo su bili distancirani, ali na svaki način, na neki način se osjetilo si ti ljudi, ne samo naši ljudi, nego i Crnogorci, oni su vidjeli da je to, kad su čuli sve one poruke, govore, propovjedi i tako dalje, oni su osjetili da je to njihov Leopold, da on moli za svoj narod i na taj način je zapravo Herceg Novi postao i u svijetu poznat po tom pohodu Svetog Leopolda, ali po njegovu životu. A kao posljedica iz toga pobratili su mi se gradovi Herceg Novi. I Padova. Evo. Da, zanimljivo jer i tu su i njegove naravno molitve baš za ono jedinstvo kršćana i tako. Da govorimo on je čitav svoj život zapravo promatrao u toj perspektivi sjedinjenja dviju crkava. Istina, on nije govorio jezikom drugog Vatikanskog sabora, nego je govorio o povratku odjeljenja istočne braće u krilo katoličke crkve, ali on je, slobodno se to smije reći, pionir ekumenizma prije nego što su na koncilu drugog Vatikanskom nastale ideje ekumenskog sjedinjenja i molitve i tako dalje. On je već na to nakon radio, a kako nije mogao osobno poći tamo fizički, svakoga čovjeka koji je k njemu došao govori je, on je moj istok i preko njega želi dobrinjeti toj velikoj ostvarenju, velike Kristove ideje da svi budu jedni. Evo, ispomenut ću i detalj kad je 1923. jednom zgodom bio premješten u Rijeku, u naš samostan, da bude ispovjednik Hrvatima i Slovencima i svim Slavenima. Nakon što je bio samo 23 dana tu, njegov provincijal, tada zvao se Odoriko da Pordenone, napisao mu je pismo, poslušno pismo, da se vrati u Padovu, jer ga ljudi tamo traže. Njemu je to doista tada bilo jako teško, jer je konačno mislio da mu se ostvario san, da bude sa svojim narodom i tako dalje. Međutim, on je to prihvatio s velikom poslušnošću prema svojim poglavarima i to je uvelike doprinijelo da je njegova kauza bila briljantna i to su istakli kao jednu krepost, njegova poslušnost. Znači, gotovo slijepačka, makar mi, fratri, volimo govoriti o karitativnoj poslušnosti za razliku od nekih drugih. Mi to činimo iz ljubavi, poslušimo iz ljubavi, zato što je Krist Gospodin nama uzor, a on je poslušao svoga oca iz ljubavi. Evo, lijepo, stvarno, jako mi je drago da smo evo dotakli to, jer vjerujem da je to važno i našim gledateljima baš probuditi baš tu ljubav, to povjerenje, pa evo i vjeru, znači u tu zagovornu molitvu Svetog Leopolda, jer nekako mislim da ljudi stvarno doživljavaju njega onako jako blisko, kao ispovjednika, kao nekoga ko može čuti, može evo biti zagovornik. Evo, spomenuo si baš i zapravo tu papinu želju zapravo da Padre Pio i Sveti Leopold Mandić budu zapravo kao ti simboli u toj godini milosrđa. A evo i ti si dugo godina bio zapravo u Rimu. Na koji način, recimo, evo konkretno, znači baš kroz Rim, kroz kuriju, kako je to išlo, recimo, u tom smislu, evo, i tvoja služba, a naravno kroz tebe i taj doticaj kapucina iz hrvatskog naroda, evo, sa cijelim redom, kapucinskim redom, jel? Pa to možemo promatrati na neki način na više razina. Ova jedna je razina više divulgativna, o što smo govorili o Svetom Leopoldu. Zapravo ideja je došla kad je rektor, sadašnji rektor u Padovi, Flaviano Guzela, bio jednom zgodom u Vatikanu kod pape, onda mu je on spomenuo tu ideju. Dakle, to je jedna razina, a druga je moje djelovanje, budući sam bio na službi u isto vrijeme kad si ti bio kao asistent za OFS i tako dalje. Dakle, ta veza je bila višestruka. Ja sam bio zadužen izravno za
dio fratara svoga reda, to su ove zemlje sadašnje, odnosno bivše zemlje komunističke. Uglavnom, bilo je to 17 različitih okruga, provincija, viceprovincija, kustodije i tako dalje. Više središnja Evropa, istočna središnja, Evropa. Takozvana srednja istočna Evropa. A onda, zajedno sa svima ostalima, sam bio odgovoran za cijeli svijet, tako da smo na neki način obišli cijeli svijet. A onda sam bio vezan ovdje i u Hrvatsku, uz naše samostane, u dva navrata. Jednom zgodom sam u toj ulozi vizitirao svu braću samostane i tako dalje. A drugom zgodom bio jedan drugi moj kolega. Tako da sam ostao povezan s tom zemljom, sa Slovenijom i sa svim ovim zemljama gdje mi djelujemo. Tako da na neki način, evo, s tom svojom službom sam ne samo obišao puno svijeta i puno ovoga dijela Europe, nego smo na neki način bili povezani s ljudima, jer smo mi pučki fratri kao i vi, ostalo mi smo jedan red. Evo, to je jedna od bitnih obilježja upravo na nas, da budemo blizu ljudima, i to nam je rekao i Papa. Sada, prošle godine je bio naš kapitul generalni u mjesecu rujnu i na kraju nas je Papa Franjo primio u jednu posebnu audijenciju. I tom zgodu nam je rekao da ostanemo to što jesmo, da budemo blizu ljudima, da budemo pučki fratri, da ispovjedamo, da njegujemo molitvu srca. Evo, to su neke stvari koje su svima nama na neki način usjekle u pamet. I zašto nas ljudi zapravo vole, ovo možda može ispast kao nekako samohvala, ali rado ljudi dolaze k nama, pogotovo što smo uvijek na raspolaganju. To je jako važno da ljudi ne traže ispovjednika, nego kad dođu da nađu ispovjednika, čovjeka koji ih čeka. Takav je bio Sveti Leopold, koji je svoju sobicu zapravo pretvorio u radnu sobu. Tu je molio, čitao. Da. Evo, tako smo pozvani svi mi. A kako je na razini reda, recimo, koliko su stvarno fratrevo kapucini u cijelom svijetu upoznati, evo konkretno sa Leopoldom? Oni znaju, znači, da je on iz hrvatskog naroda, da je, jel? Da. A svako u puno zemalja ima crkve, svetište u Latinskoj Americi, u Indiji i tako dalje. Mi, fratri moga reda, prisutni su u 106 zemalja trenutno. Sada nas ima oko 10.000 i nešto. Stanovit pad se dogodio od koncila na ovomo, ali ne toliko kao kod nekih drugih redova, zahvaljujući upravo genijalnosti nekih naših poglavara, kao što je bio John Corriveau, Pascal Rivalski, ti si Johna Corriveaua vjerojatno poznavao. Da. On je dopustio da se braća šire i u Indiji, da se prihvati obred silo malabarski. Istina, imali smo nekih poteškoća s njima, oni, odnosno sa Latinima i tako dalje, ali sada u Indiji imamo gotovo 2000 fratara, zahvaljujući upravo jednoj toj vidovitosti, otvaranja toj kulturi indijskoj, tim njihovim običajima i tako dalje. Drugo je sad pitanje njihove formacije, koje je vrlo zahtjevno, ali evo, zahvaljujući... Ali to je jedan veliki broj zapravo kapucina, znači u jednoj državi, i naravno, vjerojatno je to negdje isto 12-13 provincija, ono, gledajući. Da, imamo, mislim da je 11 ili 12 provincija koje su, one sad postaju na neki način izvor i snaga evangelizacije za Europu. Kako mnoge zemlje u Europi preživljavaju krizu, zvanje, i oni dolaze. Ja ovaj čas nemam podatak, ali svakako ima više fratara u našim zemljama, u Njemačkoj, u Švicarskoj, čak i u Italiji, a da ne govorimo o ovim drugim zemljama. Oni na neki način, vraća se onaj povijesni dug, kako se nekad red implantirao, kako su odlazili misionari iz Europe u te zemlje, sada na neki način se vraća taj dug. Zanimljivo je, recimo, sad ono, kako je Papa bio u Saudijskoj Arabiji. U Emiratima. Onda je zanimljivo to da su zapravo tamo isto kapucini koji su u tim župama, gdje većina tih ljudi je iz Indije, Filipinaca ili iz Europe i tako. I baš je to bilo zanimljivo vidjeti koliko zapravo i oni djeluju upravo među tim kršćanima koji su potrebni isto tako, znači i tog molitvenog i sakramentalnog života. I evo, vjerujem da je to isto ovo što si rekao. Znači, oni iz Indije zapravo dolaze. Da.
Evo, dobro se ti spomenuo, Ivane, upravo taj nedavni posjet pape u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, gdje diruju moja braća. Tamo je sada vikar, moj kolega, bivši generalni definitor, Paul Hinder, vjerojatno si ga poznavao. On je bio u Rimu. Evo, zahvaljujući prije svega njegovoj zauzetosti, ali i drugih, papa je posjetio tu zemlju, tu, te kršćane. To je bio jedan veličanstven događaj. Tako na neki način papa Franjo, koji je uzeo ime svetoga Franje Asiškog, na neki način čini one korake koje je prije 800 i više godina činio sam sveti Franjo, kada su neki poduzimali ratove i tako dalje da oslobode svetu zemlju. On je išao da susretne sultana, da razgovara s njim, da uspostavi jedan takav odnos. Evo, to je jedan doista proročki posjet. Evo, i sam Paul Hinder, apostolski vikar, je u svom pozdravnom govoru spomenuo svetoga Franju, pa i papa Franju ga je citirao. Tako da je to nešto, otvara se jedna nova stranica dijaloga između dvije velike svjetske religije. Da, jer papa je upravo nakon povratka, znači, i progovorio na audijenciji upravo to o 800. obljetnici kada je sveti Franjo pohodio sultana. Evo, sada se događa to. To je svakako znak vremena i doista, evo, mislim da je to nešto što može stvarno donijeti veliki blagoslov, znači na razini stvarno, evo, čitavog svijeta, da se, evo, promiče upravo taj duh, jel da, i pomirenja, i mira, i naravno ono respekta, jel da, u smislu ono dostojanstva čovjeka. Evo, druga stvar koja je isto tako možda, evo, kroz ovo vrijeme, a povezana je upravo i sa ovom službom. Ti si isto dugo bio ovdje kao predsjednik zapravo vijeća svih ovih franjevačkih i redovničkih zajednica. Evo, koliko je to baš ono iskustvo, recimo, jer opet u malom jednom narodu kao što je naš hrvatski narod, a toliko različitih instituta, redova, i evo, vjerujem da je to jedno isto bogatstvo ono koje... Doista, to je jedno veliko bogatstvo. Evo, zahvaljujući upravo toj raznolikosti kongregacija, redova, posebice nas fratara, franjevaca svih boja. Mi smo, evo, ja sam neki dan sam nešto malo gledao i tako dalje, od muškog redovništva koliko nas je u Hrvatskoj, oko 1000, više od 2/3 smo mi franjevci. Ja sam kao tada kao predsjednik vijeća franjevačkih zajednica, tada je to bila još smo bili zajedno sa Bosnom i Hercegovinom. I ovdje je važno spomenuti da smo tada 1995. ili 6. osnovali Franjevački institut za kulturu mira, koji zapravo nastavlja na toj ideji mira, dijaloga, što je nekad bio sveti Franjo, što danas čini papa Franjo. Posebice tada još su to bile godine rata, još nije bila ni oslobođena Hrvatska. I takva jedna ideja je doista bila jedna proroška gesta koja je ostavila traga i na našem prostoru. A u novije vrijeme, nakon što sam se vratio iz Rima, bio sam i predsjednik Hrvatske konferencije više redovničkih poglavara, koju smo preimenovali u Hrvatsku redovničku konferenciju radi lakšeg izgovora. Evo, Bogu hvala, unatoč krizama koje doživljavaju mnogi redovnici, pa i crkva na cijelom zapadu, mi još uvijek dobro stojimo, posebice muško redovništvo. Redovnice stoje nešto slabije, jer one uloge koje su one obnašale nekoć i sada, sad preuzimaju laici, vjernici. Nije potrebno da se postane redovnica, da se djeluje u bolnici, u školi, u školi i tako dalje. Ali unatoč svemu ovome, nismo Bogu zahvalni što još uvijek imamo zvanja u odnosu na zemlje zapada, kao su Austrija, ne znam, Njemačka, Švicarska i te mnoge druge zemlje. I doista ta prisutnost tako šarolika, tako bogata redovnika, jedno veliko bogatstvo za našu crkvu. To ljudi prepoznaju, to ljudi cijene, pa i naši biskupi cijene osobito. Evo, mogu spomenuti samo biskupa Vladu Košća, koji je htio u svojoj biskupiji, a to je nova biskupija, evo sad je 9. obljetnica te biskupe, on je htio dovesti što više redovnika, vaša braća djeluju tamo i nama je povjerio jednu župu u Topuskom. Tako da mi kao takvi doista imamo svoju ulogu, posebice svojom blizinom ljudima kojima je danas potrebna blizina Boga,
potrebno je milosrđe, ono što govori Papa Franjo, kad govori o nježnosti, o milosrđu. Mm-hmm. Evo, to mi smo, mi kao frateri, kao takvi pozvani smo to konkretno, da, svakodnevno pokazivati ljudima kojima smo poslani. Da, da. Evo, fra Jure, puno ti hvala. Evo, dotakli smo različite, možda možemo tako reći, momente, ali stvarno, evo, i tvoj život i poslanje stvarno je nešto što se može stvarno na dugo i na široko. Ali evo, baš ono za kraj nekako emisije, Franjevci kapucini nose u sebi ono baš što si rekao, tu jednostavnost, približiti se ljudima, pa evo i kroz svece kao što su Padre Pio, kao što je Sveti Leopold Mandić. Znači, ta jedna milosrna, rekao bih, dimenzija te franjevačke karizme. Pa evo, što bi za kraj ovako ove emisije možda i kao jednu poruku našim gledateljima dao? Pa evo, ono što je na neki način nama rekao Papa Franjo prošle godine u mjesecu rujnu u toj audijenciji, ono, ja želim sebi, a i ljudima, da im budemo blizu, da oni nama budu blizu, da u nama vide, unatoč našim slabostima koje možemo imati, imamo i kao ljudi, ali da nas prihvate kao svoju braću, a mi, evo, imamo obavezu da im donosimo poruku mira, poruku milosrđa, kad, poruku dijaloga, ako hoćemo, kad drugi ratuju, kad kombiniraju, ne znam nija što rade. Mi svojim jednostavnošću kao fratri, bez oružja, bez ikakve druge moći i sile, dolazimo k njima da im donesemo radosnu vijest spasenja, ljubav i milosrđa. To što je sam gospodin Isus Krist, koji je vidio čovjeka, nije vidio strukture, ne znam ništa drugo, doli konkretnog čovjeka kojemu je potrebna Božja pomoć, Božje milosrđa. To Papa Franjo izriče na jedan jednostavan način, a i mi to želimo na neki način, u onoj mjeri koliko nam je to moguće kao ljudima, želimo to živjeti, a onda i donositi ljudima koje susrećemo. Evo, puno ti hvala, fra Jure. Hvala i vama, dragi gledatelji. Nadam se, evo, da i kroz ovo svjedočanstvo i kroz ovaj razgovor mogli ste nekako dotaknuti i ono srce, one franjevačke karizme, naravno i braće Kapucina, koji i danas, evo, svjedoče i danas pronose radosnu vijest. Neka vas Gospodin blagoslovi, neka vas čuva, neka vas licem svojim obasija, milostiv neka vam bude, neka Gospodin pogled svoj svrne na vas i mir vam svoj podari. Do sljedeće emisije sve vas od srca pozdravljam i želim vam mir i dobro.